Druga tačka dnevnog reda nam je donošenje odluke o određivanju pravaca pružanja državnih puteva kroz naseljena mesta na teritoriji grada Pirota. Negde oko 14 km je deonica državnih puteva koje prolaze kroz naseljeno mesto, odnosno kroz grad Pirot. Grad Pirot je uradio jedan projekat, projekat saobraćaja i saobraćajne signalizacije na državnim putevima. Da bi mogli da realizujemo ovaj projekat, neophodno je doneti ovu odluku da bi se izdalo rešenje, a saglasnost na to je već Ministarstvo građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture dalo, tako da i ova odluka mora da prođe kroz Skupštinu. Treća tačka dnevnog reda, donošenje odluka iz imovinske pravne oblasti. Ovdje imamo nekoliko preparcelacija zemljišta, utvrđivanje granica katastarskih parcela, a bit će raspisan i takozvani javni poziv za učešće na javnom nadmetanju, jer za davanje u zakup nepokretnosti u javnoj svojini grada Pirota, ovdje se radi o inicijativi grada Pirota da jedan poslovni prostor u okviru zatvorenog bazena, jedan lokal površine oko 27 kvadrata, bude dat u zakup, zato što grad od toga ima tako ekonomsku korist. Četvrta tačka dnevnog reda je davanje saglasnosti na statut apotekarske ustanove Pirot. Ovo je neophodno zato što je grad Pirot osnivač apotekarske ustanove, a apotekarska ustanova je već dobila saglasnost od strane Ministarstva zdravlja. Sljedeća tačka dnevnog reda, to su imenovanja i razrešenja. Na ovoj sednici imenovat ćemo članove školskih odbora iz reda lokalne samouprave i na kraju, kao i uvek na kraju svake sednice, na redu su odbornička pitanja. Prosto nismo hteli da ovu sednicu i zbog cele ove situacije da bi kraće pravili, zbog važnosti tema, odnosno prve teme kada se raspravlja o budžetu, da to bude puno tačaka dnevnog reda i za sada ih je ovoliko.